danas zaista obiman dnevni red, dodali smo i neke tačke, 30-ak tačaka. Ono što bi ja možda izdvojio kao jedno od značajnijih jesu usvajanje plana detaljne regulacije logistički centar u Pirotu i to je praktično razrada još jednog dela zemljišta u industrijskom parku. Ideja je da se na delu parcele koja zauzima 40-ak hektara uradi logistički centar, odnosno logistički terminal koji praktično znači mogućnost pretovara robe sa kućnog drumskog na železnički saobraćaj i obrnuto. Ovaj projekat je na rang listi broj 1 u SLAP bazi državnih podataka. Podržava ga Ministarstvo regionalnog razvoja, MIS program, Evropska delegacija i mi smo već u pregovorima i praktično rade se određena strateška dokumenta kao što su studije izvodljivosti koja je završena, koju je podržao i Mišelin. I usvajanje ovog plana znači da ćemo dalje moći da uđemo u proceduru izdavanja lokacijskih dozvola, građevinskih dozvola i tako dalje i da taj deo grada na kraju oplemenimo i da na neki način stvorimo povoljne uslove za investiranje, odnosno dolazak potencijalnih investitora. Druge dve tačke, odnosno tri o kojima smo govorili, jesu vezane za to planu, koje su afirmativne. Jedna se tiče opisa kanota i reprogram luka za građane koji su od 2010. do danas imaju određene obaveze prema plani, znači kamate će biti skinute, s tim da će oni biti u obavezi u određenom vremenskom periodu izmire svoje dugove. Također smo usvojili predlog tarifnog sistema koji znači da ćemo od 1. novembra kada krene grejna sezona za sve građane, odnosno korisnike gradske toplane, odnosno korisnik je daljinskog grejanja, imat će mogućnost i obavezu plaćanja računa prema utrošku toplotne energije. Do sada je bilo plaćanje prema kvadraturi, od sada će biti plaćanje prema utrošku. Mislim da je to jako dobro jer ćemo imati mogućnost da oni koji žele da manje troše, jednostavno će zavrnuti svoj regulator i plaćat će manje. Verovatno će u nekom vremenskom periodu biti interesovanje i želja naših sugrađana kojima objekti nisu izolovani da ulože određena sredstva u fasadu kako bi im se na dugoročno ta sredstva vratila kroz smanjene troškove utroška toplotne energije. Napomenuo bih svakako i raspisivanje oglasa za izbor direktora u javnim preduzećima. Oglas, nadam se da će ovakav predlog usvojiti i Skupština, da ćemo već od sledeće nedelje raspisati oglas koji će trajati 45 dana, a raspisat će se oglas za izbor direktora u javnom komunalnom preduzeću, u Vodovodu, Gradska toplana i Direkcija za izgradnju grada. Vidjet ćemo, 45 dana traje oglas, to znači da ćemo na sednici Skupštine u septembru već usvojiti, odnosno izabrati nove ili stare direktore, vidjet ćemo kako će konkurs proći. Ono što bih također izdvojio, to je da prihvatit ćemo i aneks ugovora koji opština Pirot ima sa izvođačem radova na zatvorenom gradskom bazenu. Aneks ugovora će biti potpisan između opštine Pirot i preduzeća Putevi Užice, odnosno Jedinstvo Sevojno, a odnosi se na rok za završetak radova. Znate da smo imali problema oko finansiranja samog projekta maltene u proteklih godinu dana država svoje obaveze prema izvođaču radova nije ispunila. Iz tog razloga u obavezi smo da produžimo rok za završetak zatvorenog gradskog bazena i mi smo razgovarali sa izvođačem radova koji kaže da je dovoljno vremena, otprilike 6 meseci, to znači do kraja 2013. godine da radovi na zatvorenom bazenu budu završeni. S tim u vezi mi ćemo u aneksu ugovora staviti rok za završetak radova na zatvorenom bazenu kraj 2013. godine. Vidite, mi smo usvojili jedan komunikacioni plan regionalne deponije i to praktično predstavlja dokument koji na neki način usmerava opštine, lokalnu samoupravu, regionalnu deponiju da vrši svakodnevno ili periodično komunikaciju sa našim sugrađanima. Potrebno je da podignemo svest naših sugrađana o tome da otpad nije otpad, nego je to mogućnost za zaradu s jedne strane, a s druge strane jeste to da trebamo da napravimo uslove i mogućnost da imamo mnogo zdraviju životnu sredinu. Jedine regionalne deponije koje trenutno u Srbiji funkcionišu su deponija u
Užicu, to je Duboko koje okuplja 9 opština i druga je opština Pirot, odnosno regionalna deponija u Pirotu koja u sebe ima 4 opštine. Šta znači komunikacioni plan dalje? To je radio MIST program pri Evropskoj delegaciji i jeste značajan dokument da ćemo mi sa tim dokumentom kasnije prema Evropskoj delegaciji moći da konkurišemo za još neka dodatna sredstva, kao što su sredstva za nabavku posebnih kontejnera za odlaganje PET ambalaže ili plastike itd. Znači ima prikupljanje i razdvajanje otpada na samom mjestu nastavne otpada, a također moćemo da konkurišemo i za sredstva za izgradnju možda separatora ili nekih objekata i opreme koji će koristiti kasnije za reciklažu.